Od 11. avgusta u galeriji Kuće Vojnovića nalazi se nova postavka umetničkih slika. U pitanju su radovi Danijela Jakimovskog, rođenog u Boru 1988. godine. Osnovne akademske studije na Fakultetu umetnosti u Nišu, odsek slikarstvo, završio je 2015. godine. Master studije na istom fakultetu završio je 2016. godine u klasi profesorke Katarine Đorđević. Radi se dakle o mladom umetniku koji je, tako reći, na početku svoje umetničke karijere. Kako i sam kaže, inspiraciju pronalazi u okruženju u kojem je odrastao. Lično je prisustvovao izlivanju bakra, što je uticalo na njega da to kasnije prenese na platno. Inače, naziv izložbe je Religija bakra. I nesumnjivo je da se nalazimo pred delima velike posvećenosti i ozbiljnosti. Veliki formati, odsustvo predmeta, potpuna dominacija boje i široki potezi jesu glavne karakteristike Danijelovog slikarstva. On problematizuje predmetno i analizom likovne forme otvara mogućnost za jedan složeniji odnos prema likovnom problemu. U njegovom slikarstvu dominira ahromatska paleta sa tek ponegde jarko crvenim intervencijama. Kroz slike koje imaju monumentalni karakter, autor preispituje prazninu kao suštinu stvari. Između ostalog, u radu ovog umetnika, kaže dr. Uglješa Colić. Izložba je za posetioce otvorena do 23. avgusta i dostupna je svakog radnog dana od 10 do 19 sati. Drugi vikend u avgustu mesecu, kada su u pitanju Slankamenački vinograd, je rezervisan je za manifestaciju Putarski dane. Ove godine organizatori su po 14. put priredili bogat sadržaj u okviru ove manifestacije. Slankamenački vinogradi su najmanje mesto na teritoriji opštine Inđija, nastale od pudara, čuvara vinograda. U ovom mestu, pored domaćina, boravi veliki broj vikendaša, a manifestaciju je i ove godine podržala opština Inđija. Naravno da će opština Inđija podržavati i ovakve manifestacije uvek. Selo bez tradicije nije ništa. S obzirom na to da Slankamenački vinogradi, kako ste vi rekli, između ostalog pored svojih domaćina imaju mnogo gostiju sa strane, i to ne samo iz Inđije, Stare Pazove, Novog Sada i tako dalje, sa svih strana ima, mi želimo ta tradicija se održi. Pudarski dani su dobili naziv po pudarima, to je normalna stvar, što znači da ovde su ljudi mnogo vredni, da mnogo toga rade od vinograda, da očekuju od vinograda plodove koje će oni posle da koriste. Mnogo toga se očekuje, da će i ove godine to uspjeti kao i ova manifestacija, da se zaživeti još mnogo godina, a ovo je 14. put po redu da se održavaju pudarski dani. Pudarski dani u Slankamenačkim vinogradima, manifestacija koja traje već više od decenije. Kako ste zadovoljni onim što je ove godine priređeno, s obzirom da je to program počinje od 15 časova, pa će trajati do nekih sitnih večernjih sati? Trajaće do 24 časova, pa ja sam ovako zadovoljan, moglo je biti bolje, verovatno zbog i ovog nevremena i tako. Ljudi, kako da kažem, malo su se i uplašili, a ovakav odziv, šta sad, ne možemo, šta je tu je, ali u suštini sam zadovoljan i tako. Šta je to što ste sve pripremili danas? Pa pripremili smo, eto, ljudi su došli da nam uveličaju tu manifestaciju, takmičenje u ribljoj čorbi, najbolji u ribljoj čorbi, znači onda takmičenje u najboljem vinu, takmičenju u najboljem pudarskom štapu, onda imamo našu slovačku skupinu žena kao folklorna spevačka grupa, onda imamo folklor iz Kud iz Stare Pazove koji će se isto predstaviti sa spevačkom grupom, skupina Kuda Stare Pazove, pevačka skupina, i folklor malih dece isto će nastupati. Kao onda imamo iz Novog Slankamena isto Kud Novi Slankamen, obećali su nam da će doći iz Kovačice, iz Kisača, međutim zbog situacije ovih godišnjih odmora, more i to, i tako da nisu mogli da se skupe, ali nadamo se da će to do godine biti bolje i tako. Morat ćemo da napravimo neku korekciju i tako da. Posle takmičenja u kuvanju riblje čorbe, izbora najboljeg vina i pudarskog štapa, organizovana je jedna izložba kao i kulturno-umetnički program koji nije imao sreće sa kišom.
Organizatori su zadovoljni, iskreno se nadaju da će naredni 15. Budarski dan zabeležiti veći broj učesnika i posetilaca, kao i da će im naredne godine vreme ići na ruku. Tradicionalni Beogradski festival piva Belgrade Beer Fest biće održan od 16. do 20. avgusta. Očekuje se da će ove godine manifestaciju posetiti rekordan broj turista. Za domaće i strane goste pripremljeni su brojni programski noviteti i pivske zone, a posetioce festivala uz besplatan ulaz očekuje čak 37 nastupa domaćih, regionalnih i svetskih zvezda na dve bine. Kao jedan od najprepoznatljivijih turističkih brendova naše zemlje, Belgrade Beer Fest već 15 godina ljubiteljima dobre zabave nudi garantovan provod uz najraznovrsnije pivske ukuse i koncerte prestižnih muzičkih izvođača. Za uspeh i razvoj festivala svih ovih godina je izuzetno značajna podrška grada Beograda, Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, kao i turističke organizacije Srbije i Beograda, koji prepoznaju doprinos festivala pozicioniranju Srbije i Beograda na turističkoj mapi Evrope. Međunarodni festival ekološkog pozorišta za decu i mlade biće održan do 18. do 20. avgusta u okviru prostora Char de Florida na Bačko-Palanovačkoj obali Dunava. Tokom dva festivalska dana publika će imati priliku da pogleda pet predstava iz takmičarskog programa po izboru selektorke Vladislave Vojnović. Celokupan takmičarski program će ove godine biti upotpunjen kreativnim radionicama za decu i mlade kao i večernjim muzičkim programom.